Iskoristite priliku da se nadovežem na reči uvaženog gospodina Nešića, kolege ribolovca i stranačkog kolege, takođe odborničkog kandidata naše koalicije Ujedinimo Pirot, koja će nastupiti na lokalnim izborima pod rednim brojem 4. Time što ću da dotaknem 10. tačku našeg plana, koji stoji u našem lokalnom planu, a koja se tiče razvoja ribolovnog turizma na Staroj planini, sprečavanje krivolova i poribljavanje od revira Jelovica do Vladikinih ploča. Da bi bio jasniji, pre svega ću da kažem par reći o tom ekonomskom aspektu ribolovnog turizma u Evropi. Naime, 25 milijardi evra je prihod od ribolovnog turizma u Evropi. Evropa ima registrovanih preko 25 miliona ribolovaca. Ako kažemo da na pojedinim atraktivnim lokacijama u Evropi koje su zanimljive ribolovcima, kad je konkretno neka specifična vrsta ribe u pitanju, se čeka na dozvolu od 2 do 3 godine. Malte ne postoji lista čekanja, a sama dozvola na tim atraktivnim lokacijama košta između 1500 i 2000 eur. To kažem iz tog razloga što naša Stara planina, reka Višočica, ima tu privilegiju da posjeduje jedinstvenu vrstu salobodne pastrnke, jedinstveno u Evropi, da budem iskren, i u Sloveniji postoji sličan tip ribe, takozvana salmotrut pastrvka, koja uopšte nije eksploatisana u svrhe ribolovnog turizma. To je neki projekat koji smo mi zagovarali i ranije. Napravit ću malo digresiju, nije bitno ko će da realizuje taj projekat, bitno da se novac slije u budžet grada Pirota. Mi bi volili, kao koalicija Ujedinimo Pirot, da mi budemo ti direktni akteri realizacije tog projekta koji će, pored pozitivne eksploatacije resursa Stare planine, dopuniti i budžet našeg grada i uposliti mnogo ljudi u samom tom pojasu ekološkom. Kao što je profesor Ratko Ristić prošle nedelje rekao, mi smo trenutno park prirode, to je Stara planina je park prirode, a već naredna faza je nacionalni park, što je velika stvar i za naš grad. Dakle, Slovenci sa 3 puta manjom ribolovnom vodom imaju milionske prihode od ribolovnog turizma, dok se kod nas još uvek, bez obzira na napore rendžerske službe i svih ostalih službi, još uvek se dešava i krivolov, te stvari koje jednostavno pravi ribolovci odbijaju od pre svega volje i želje da izađu na te ribolovne vode. Smatramo da u tom projektu treba angažovati veliki broj i volontera. Smatramo da zaštitivši našu Staru planinu i naše reke, time ostavljamo dobar amanet generacijama koje dolaze i pokazujemo da smo dostavili taj neki nivo svesti i kulture koje je neophodna ako želimo da budemo deo Evrope. Naravno, zalažemo se da budemo deo Evrope, a ne Evropske unije, nego da budemo u porodici evropskih kraljevina gde smo nekada bili gledani mesto. Tako da, je to u principu naš stav, naša želja i težit ćemo da to realizujemo već narednog proleća. A kad je u pitanju sam Pirot i muke naših ribolovaca iz našeg grada, Pirot je nekad imao preko 3000 članova, mi trenutno nemamo ni jedno udruženje ribolovaca. Nažalost, smatramo da je to nedopustivo za grad koji važi za jedan od brojnih u pitanju registrovanih ribolovaca. Sa druge strane, neka leskovačka firma gazduje našim vodama u smislu naplate ovih ribolovnih karata, članarina i tako dalje, a po novoj uredbi za 2024. godinu osnovna bazična dozvola će biti 10.000 dinara za specijalne rezervate prirode kao što je kod nas reka Jerma i dodatnih 2.000 dinara i za zaštićena područja poput Zavolskog jezera i Stare planine još 4. To je 16.000 dinara, oko 150 evra, što je previše za budžet naših ljudi. A pored toga nema poribljavanja, što dodatno ubija volju ljudima da se bave ribolovom. Neke negativne stvari treba sprečiti, treba obnoviti naše ribolovno udruženje, treba kontrolisati poribljavanje i treba kontrolisati izlovljavanje. Maksimalne drakonske kazne za svaku vrstu krivolova, ako treba i obustava pecanja, jedan vremenski period dok se riblji fond obnovi, a onda, kao što je uvaženi kolega Nešić rekao, edukovati mlade naraštaje, šta je pravi sportski ribolov, šta je ljubav prema prirodi i prema ekologiji, i kroz 2-3 generacije mi dolazimo na neki nivo
kao što imaju moderne evropske zemlje.